su bolest kičme koja je najzastupljenija u Srbiji? Svakako, što se kičme tiče, diskus jernije. Diskus jernije najčešće je degenerativno oboljenje kičme, a opet degenerativno oboljenje su najčešći poremeće i odnosno patološka stanja, ako i tako možemo nazvati kao patologija što se tiče same kičme. A kako se do nje dolazi? Oko 80% patologije degenerativne spada u diskus jernije. Diskus jernije su najčešće su spontanog porekla, odnosno spontano nastaju. Mnogo ređe, dosta ređe, traumatski. Da je usled nekog pada, nekih saobraćajnih udesa, akcidenata, kako li već. Najčešće spontano, kada sam diskus hrskavica izgubi određenu količinu tečnosti, elastičnost svoju, poveća se, znači, usled gubitka elastičnosti, poveća se pritisak unutar te hrskavice koja više ne funkcioniše kako bi trebalo, gubi svoja svojstva. Povećanjem pritiska u hrskavici ono nadjačava otpor ligamenta koji drži diskus, ili ovo možemo nazvati hrskavica, specijalnom hrskavicom, i dolazi do izletanja diskusa. I taj stari izraz diskus jernija, jernija je kao uklještenje u nekom prevodu, diskus jernija bi trebalo da znači da diskus nešto klješti. Jeste, on klješti, odnosno pritiska na nerv koji je u neposrednoj blizini. Nerv se dalje, kore nerva, u stvari se dalje propagira ako je u pitanju lumbalni deo kičme, odnosno slabinski deo kičme, gde su ubeljivo najčešće diskus jernije, onda se ti koronovi nerva propagiraju niz donje ekstremitete, niz noge. Sa ostalim koronovima nerva čine najdeblji ovaj živac u ljudskom telu. Diskus jernije u pravom smislu, u najužem smislu reči, znači ekstruzija diska, izletanje diska, uklještenje nerva i posledično tome bol niz nogu. Diskus jernije imaju više svojih oblika i form. Mogu da budu, odnosno problemi sa diskusijom mogu da budu blažeg stepena i težeg stepena. Ako su u pitanju samo sasušivanje diskusa, sušenje njihove strukture, gubitak tečnosti, onda dolazi do bola koji je uzrokovan samim diskom. Ne radi se o diskus jernji, ne radi se o izletanju diska, nego takav diskus sasušeni, da kažem, diskus degenerisani, boli sam od sebe preko nervnih završetaka koji inervišu određeni ligament koji drži tu hrskavicu i to onda rezultuje bolom u leđima, tu u regiji gde se nalazi diskus. Zatim, ako se radi o bubrenju diska, o protruzi diska, gde nije uklješten živac, odnosno nerv, nego je diskus nabubreo sa kontaktom, na primjer, sa nervnom strukturom, tu onda sami simptomi i tegobe mogu da budu kombinacija bola u leđima sa izvesnim povremenim bolom niz nogu kao odraz osetljivosti samog nerva. I tu onda treba odlučiti koji je metod najadekvatniji za rešavanje problema kod pacijenta.